A BH dijaspora izašla je u više evropskih gradova na demonstracije protiv rata u Evropi. Cilj je bio upozoriti javnost evropskih zemalja na opasnost proširenja rata u Evropi, uključujući i na Bosnu i Hercegovinu. Za O kanalu o skupovima održanim širom Evrope govorio je Hamdija Draganović, predsjednik upravnog odbora Platform BiH, koja je organizirala skupove u Nizozemskoj. Pohvalio se da manifestacije bile danas, juče su bile u Alkmaru, a danas je manifestacija održana u Den Haagu, u Amsterdamu, Tilburgu i Elmeru i Utrechtu. Kažem kao nosioci, to su bile demonstracije koje smo htjeli da sastavimo po proslava 1. marta dana nezavisnih Bosne i Hercegovine i ujedno smo iskoristili današnji dan da, tako smo ga prozvali, dan zahvalnosti. Dan zahvalnosti bosanskih građana svim onim zemljama i prijateljima koji su nas za vrijeme agresije na Bosnu i Hercegovinu primili u svoje okrilje i koje su na to obostupili s toku logre. U Holandiji se ova sad manifestacija da održavaju danas više od 20 država, ne znam tačno cifre, ali više od 50-60 gradova širom svijeta.